Meštani Suvog Dola i ove godine po tradiciji bit će domaćini Homoljske saksofonijade koju organizuju turistička organizacija opštine Žagubica i mesna zajednica Polet Suvi Do uz svesrednu podršku lokalne samouprave. Najavljujući manifestaciju, direktor turističke organizacije opštine Žagubica Vladan Lazić istakao je da je odziv takmičara za predstojeći događaj veoma dobar. Posebno zadovoljstvo mi je da najavim treću po redu saksofonijadu koja se održava u sredu 19. jula tekuće godine u Suvom Dolu, a koja za cilj ima negovanje i čuvanje tradicije, umešnost sviranja na saksofonu, ali i sećanje na legendu sviranja saksofona Jovana Stanojevića, čija se nemerljiva zasluga ogleda u tome što je prvi uveo saksofon kao instrument u narodnu muziku. Manifestacija se sastoji iz revijalnog i takmičarskog dela, kako u seniorskoj, tako i u juniorskoj kategoriji. Posebna čast nam je da najavimo i porodicu Janojlić, poznatiju pod nadimkom Zekutori. Dođite i uživajte u zvucima ovog čarobnog instrumenta. Po rečima Lazića, učesnici se mogu prijaviti do 18. jula lično u prostorijama turističke organizacije u Žagubici ili na broj telefona 012 76 43 657.